Predsednici gradskih odbora Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije Slaviša Bulatović i Zoran Antić potpisali su sa liderima načelstva sporazum o zajedničkom delovanju koji predviđa učešće liste oko Socijalističke partije Srbije u lokalnoj vlasti. Prema rečima Bulatovića, Vranje je do sada imala odgovornu vlast koja je brinula o interesima građana, a Socijalistička partija Srbije će koalicionim sporazumom preuzeti i podeliti odgovornost za budućnost grada. Antić je rekao da će SPS kao manjinski partner raditi više nego prethodnih godina i opravdati poverenje Aleksandra Vučića i Ivice Dačića kao korektan saradnik Srpske napredne stranke. Na 20. sednici Skupštine grada usvojeni su programi poslovanja sa finansijskim planovima za 2018. godinu javnih preduzeća Vodovod, Komrad, Novi dom, Zavod za urbanizam, Uprava banji i parking servis. Odbornici će tokom današnjeg zasedanja razmatrati programe poslovanja i javnih ustanova. Povodom predstojećih novogodišnjih praznika, Đački parlament gimnazije Bora Stanković iz Vranja organizovao je humanitarnu akciju pod nazivom Radost darivanja. U okviru akcije prikupljena su sredstva poput odeće, igračaka i školskog pribora za decu uzrasta do 10 godina. U svečanoj sali gimnazije danas je organizovan prijem za 40 korisnika Centra za socijalni rad, gde su deci uručeni paketići i premijerno izvedena predstava Božićna pečenica. Na ovaj način gimnazijalci su još jednom pokazali dobru organizaciju i humanost kako bi pomogli i usrećili druge, rekla je direktorka gimnazije Suzana Mišić-Stanković. Javna ustanova škola animiranog filma uspešno je završila petu dečiju radionicu animiranog filma u okviru projekta Station for Animation. Projekat je realizovan sa mladim migrantima i prihvatnim centrima. Projekat je realizovan sa mladim migrantima u prihvatnim centrima u Preševu i Bujanovcu u organizaciji Dobrotvorne fondacije Srpske pravoslavne crkve Čovek u Ljublje, a pod pokroviteljstvom Christian Aida. Na radionici je uređen animirani film pod nazivom Srećna nova godina. U kombinovanoj tehnici prikazan je premijerno u Preševu. Na premijeri je prezentovani bilten o radionici priređena izložba dečjih radova nastalih tokom trajanja radionice. Srpska akademija nauka i umetnosti priredila je svečani prijem za srednjoškolci iz Srbije koji su tokom ove godine osvojili nagrade na svetskim takmičenjima. Među 38 učenika srednjih škola bila je i Jana Stanković, učenica gimnazije Bora Stanković iz Vranja koja je osvojila prva dva mesta na BIOS olimpijadi u Rusiji. Tom prilikom predsednik Srpske akademije nauka i umetnosti Vladimir Kostić učenicima je uručio nagrade istakavši da su oni naši šampioni. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i gradski većnik Nenad Đorđević priredili su prijem za trenere i članove sportskog udruženja Iron MMA Team. Povod je osvajanje brojnih medalja na takmičenjima u zemlji i inostranstvu u 2017. godini. Kako se čulo na prijemu, ovaj klub koji broji oko 20 članova na prvenstvu sveta u Turskoj u organizaciji Svetske MMA federacije u veoma jakoj konkurenciji od 790 takmičara osvojio je dve srebrne medalje, što je izuzetan uspeh. Takođe, tokom ove godine u Beogradu na svetskom MMA kupu Vranjanci su se titili sa čak 11 medalja. Trener Slađan Stanojković dobio i pehar za ovu godinu za izuzetnu stručnost. Čestitajući im na postignutim rezultatima, gradonačelnik dr. Milenković istakao da u ovoj godini organizovao brojne prijeme za sportiste, kao i da ga raduje činjenica što se mladi Vranjanci nalaze u samom vrhu sportu, ne samo u zemlji, već i inostranstvu. O značaju ovog kluba govorio je gradski većnik Nenad Đorđević, koji je istakao da će lokalna samouprava podržati ovaj klub, kao i sve mlade ljude koji se bave sportom.